Dobar dan vam želimo, cijenjeni gledatelji i gledateljke. Centralni Zenica Info, otvaramo vijestima dana. Nastavak 49. i 50. sjednica gradskog vijeća danas nisu održane. Gubi li SDA i ASDA tlo pod nogama? Očito je da ovakav sistem rada već prethodnih godinu dana pa i duže ne funkcioniše. Naša dobra volja je bila da pokušamo da vratimo dignitet gradskog vijeća. Novi most za Drugavce danas pušten u promet. I evo danas završavamo to zvančno sa asfaltnom masom koju navlačimo preko mosta. Poslodavci nezadovoljni izdvajanjem sredstava iz budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za podršku privredi. Da je veoma malo sredstava izdvojeno, svega 524.000 maraka do jučerašnjeg dana. Gubici u privredi i posljedice su ogromne. Danas je, kako je najavljeno, trebalo da budu održane dvije sjednice Gradskog vijeća Zenice. Drugi dio prethodne prekinute zbog nedostatka kvoruma u četvrtak i 50. redovna sjednica. Nije održana ni jedna. Prethodna zbog neprisustva većine vijećnika, redovna zbog neobrazloženog odsustva predsjedavajuće Dijane Bešić. Tako se pred vijećnicima danas nije našao ni jučer usaglašeni stranački sporazum o formiranju nove većine, koja je imala namjeru smijeniti predsjedavajuću gradskog vijeća. Nastavak prethodne u četvrtak prekinute sjednice gradskog vijeća nije održan. Razlog neprisustvo dovoljnog broja vijećnika. Najavljeni početak nove redovne sjednice ostao je na pokušaju. Prvo zbog nedostatka kvoruma, a zatim i zbog neobrazloženog odsustva predsjedavajuće. Dijanu Bešić iz ASDA bili su spremni s pozicije predsjedavajuće gradskog vijeća smijeniti članovi nove parlamentarne većine na osnovu jučer usaglašenog sporazuma između vijećnika SBB-a, SDP-a, DF-a, Snage centra, naše stranke i nekoliko samostalnih. Taj dokument kadrovska komisija nije mogla usvojiti jer sjednica nikada nije ni počela. U takvoj situaciji niko, čak ni zamjenik predsjedavajuće Jasmin Hodžić iz SBB-a, nisu bili spremni rizikovati mogućnost da se taj postupak pokaže nezakonitim. Ja sam rekao fino da nisam siguran da li ja imam pravne ovlasti da vodim. Ako ti tako da, selber, stojite sve. Oni su odgovorni ako nisi u pravu. Nemojte džaba izlaziti. Ja voditi neću, prekinuti. Pa rad vijeća, iako u dovoljnom kapacitetu, ni danas nije bio moguć. Prema ovom sporazumu vijećnici su bili spremni imenovati novog predsjedavajućeg Almira Bajića iz SDP-a. Očito je da ovakav sistem rada već prethodnih godinu dana pa i duže ne funkcioniše. Naša dobra volja je bila da pokušamo da vratimo dignitet gradskog vijeća, kulturu dijaloga i da 60 do 70 tačaka dnevnog reda koje čekaju na dnevni red konačno uvrstimo. Evo, nažalost, i danas to nismo uspjeli. Naša želja je da novi predsjedavajući, novo radno predsjedništvo se uozbilje do kraja mandata i da barem odradimo veći dio tačaka kako je to i kako moguće. Ovo što smo danas vidjeli, mene lično ne uljeva neki optimizam ni za naredni period rada. Na cijelu situaciju burno je reagovao samostalni vijećnik Ekrem Tuka. Nisu problem ni SDA ni ASDA, već oni koji godinama opstruiraju rad vijeća, istakao je za govornicom. Ima pojedinaca i vijećnika koji rade u ličnom interesu na bazi ucijena, pa su jedne godine uz SDA, druge godine su uz gradonačelnika i tako redom. I sada pred 3-4 mjeseca pred izbore su priklonili se gradonačelniku, ali eto ne bi preuzeli odgovornost punu koja bi njima išla na štetu. Nije poznato kada će se steći uslovi za nastavak prethodne i održavanje nove redovne sjednice gradskog vijeća. Za Zenica Info, Sanja Stević. Mještani zeničkog naselja Drugavci u mjesnoj zajednici Babino od danas će biti u prilici koristiti novi most preko Sebujske rijeke. U okviru projekta sanirana je i pristupna saobraćajnica. Realizacija projekta izgradnje novog mosta preko Sebujske rijeke otpočela je krajem prošle godine.
Na ovom mjestu bio je stari most koji nije mogao zadovoljiti potrebe mještana, pa se pristupilo njegovom uklanjanju, nivelisanju terena, kao i uređenju korita rijeke, kako bi se zaštitio most i saobraćajnica u slučaju većih bujica. Na mostu je postavljena nova metalna konstrukcija i hidroizolacija, a urađena je i kamena obaloutvrda. I evo danas završavamo to zvančno sa asfaltnom masom koju navlačimo preko mosta. U sklopu izgradnje ovog mosta, znači, morala se doprojektovati prilazna saobraćajnica u dužini od 105 metara. Imali smo dosta tu dospanja tampona kako bi nivelacije uradili prema projektnom zadatku koji smo dobili. I evo danas svečano ćemo uspjeti da završimo to, znači nanosimo završni sloj asfalta debljine 8 cm. U mjesnoj zajednici Babino zadovoljni su realizacijom ovog projekta. Biće, znači, bolja komunikacija mještana sa glavnom cestom i centrom grada. Znači, ovaj most je očekivao već 20 godina da se napravi. Pošto se više puta dešavalo da su mještani sami, znači, svojim sredstvima ulagali u most, evo, dočekali smo i ovaj trenutak, zahvaljujući gradskoj upravi na čelu sa gradonačelnikom, da nam se uradi ovaj, kako kažemo, dobri most koji će povezati mještane sa glavnom cestom. Novi most za Drugavce koristit će oko 100 mještana naselja, a bit će sigurniji i za komunikaciju učenika prema obližnjoj osnovnoj školi. Za Zenica Info, Šerif Babić. Negativne posljedice pandemije koronavirusa najviše su prisutne u privredi, a kakvi su po mišljenju grupacije poslodavaca Zeničko-Dobojskog kantona efekti dosadašnje podrške privredi, te koje su potrebne buduće mjere ublažavanja negativnih posljedica u privredi na ovom prostoru, tema je narednog priloga. O ovim temama razgovaralo se i tokom jučerašnjeg sastanka Ekonomsko-socijalnog vijeća Zeničko-Dobojskog kantona, a stav grupacije poslodavaca ovog kantona je da je dosadašnja podrška privredi na ovom prostoru bila nedovoljna, te da je veoma malo sredstava izdvojeno, svega 524.000 maraka do jučerašnjeg dana. Gubici u privredi i posljedice su ogromne. I tražili smo da se rebalansirani iznos sredstava od 5,5 miliona maraka plus kreditno garantni fond kantona od 1,5 miliona maraka, dakle ukupno 7 miliona maraka, usmjeri u buduće u privredu, jer po zaključcima federalne vlade 29. maja prestalo je stanje nesreće. Samim tim i obaveze države da subvencioniraju i pomažu, bar u onom obaveznom dijelu, privredu. Uz ovo, po riječima sagovornika, malim i srednjim preduzećima, sada kada im je podrška najpotrebnija, itekako može pomoći i realizacija dodatnih mjera, o kojima se i juče razgovaralo. Jedna od mjera jeste da se prvo izvrši analiza, da vidimo koliko će sredstava biti potrebno da se po postojećem zakonu, odnosno po postojećim odlukama vlade ZEDO kantona vrati privredi kroz subvencije, naknade neto ličnih dohodaka radnicima zbog zabrane obavljanja djelatnosti. I drugi dio je da prijedlog vlade, jedan od prijedloga vlade, da se ide u jedan fond za jačanje konkurentnosti privrede i poslodavaca u ZEDO kantonu u budućem periodu kroz grant sredstva poslodavcima i privredi. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu na koronavirus je testirano 279 uzoraka, a pozitivna su 23. 16 pozitivnih je iz Sarajeva, po dvije pozitivne osobe su iz Travnika i Zenice, te po jedna iz Maglaja, Kaknja i Trnova. Iako je posljednjih dana u Tešnju registrovan veći broj oboljelih, situacija u Zeničko-Dobojskom kantonu je stabilna, ocjenjuje dr. Adnan Jupić, ministar zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona. Ono što je uticalo na veću brojku oboljelih u našem kantonu jeste situacija u Tešnju i odstupanje od dosadašnjeg načina rada i strategije koja je podrazumijevala da se svi pacijenti zbrinjavaju u bolnici. Gdje smo provodili ovu strategiju, znatno je manji broj oboljelih kao i širenja bolesti, a imali smo i direktnu kontrolu nad zdravstvenim stanjem svih pacijenata, tvrdi ministar Jupić. Igrom slučaja u Tešnju je došlo, ne znam čime izazvano,
do stupanja te proklamovane strategije koje su sve druge lokalne zajednice ispoštovale i koje su rezultirale najboljim svjetskim rezultatom koji smo mi imali. I nadam se da ovo odstupanje u Tešnju, evo ja baš sad idem na jedan sastanak u Tešanj, osim što je rezultiralo znatno većim brojem zaraženih, odnosno oboljelih ljudi, neće donijeti neke veće i štetnije posljedice po zdravlje živote građana i nadam se da ćemo iz ovoga problema izaći na kvalitetan način, a mislim da nam ovo nije trebalo. Dosta restriktivnih mjera je ukinuto što olakšava život građana, ali i dalje su one značajne na snazi. Obavezno nošenje zaštitne maske u zatvorenim prostorima, fizička distanca, način rada, održanje udaljenosti i ono sve ostalo što je proklamovano i što je još na stazi. Ako naši građani budu poštovali te preostale mjere, mi ćemo dobro izaći iz ove situacije sa minimalnim posljedicama. U našoj zemlji registrovano je 2775 osoba pozitivnih na koronavirus. U Zeničko-dobojskom kantonu je prema posljednjim podacima uz tri nova ukupno registrovano 364 osoba. Pod zdravstvenim nadzorom je 391 osoba, 11 ih je u izolatoriju, a na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Zenici se nalazi 7 pacijenata. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Nakon informacija o pojavi zaraženih koronavirusom u kompaniji ArcelorMittal poslali smo upit i dobili informaciju o tome kako je jedna zaposlenica pozitivna na COVID-19 i bez ikakvih je simptoma virusa. U komunikaciji smo sa službom za higijenu i epidemiologiju kantonalne bolnice Zenica. Kompanija je poduzela sve potrebne mjere i za sada nema mjesta panici. Saopćila je Alena Kahrimanović, portparolka kompanije ArcelorMittal Zenica. Još dva dana otvorene su prijave za kreativnu radionicu agencije Zeda pod nazivom Dekupaž u 4 koraka. Ovo je treći ciklus kreativnih radionica koje organiziraju Zeda i grad Zenica. Dekupaž je drevna vještina koja dolazi sa istoka i podrazumijeva i sjecanje ukrasnog papira sa određenim motivima i njihovo ljepljenje na pripremljenu podlogu, a zatim i završno lakiranje. Dekupaž se izvodi na podlogama od drveta, metala, stakla i keramike, a boji motivi koji se mogu koristiti su bezbrojni. Dekupaž je tehnika koja na lak i jeftin način namještaju vrlo brzo i lako može dati originalan izgled. Umjesto korištenja gotovih motiva sa slika, salveta, namještaja je moguće i ručno oslikati temperama, čime još više dobija na vrijednosti. Ova radionica omogućit će učesnicima da nauče osnove dekupaž tehnike i da uz salvete, kistove, boje i ljepila, obične predmete pretvore atraktivne i unikatne. Pozivamo djecu, roditelje, odgajatelje, nastavnike, profesore, studente i sve one koji žele naučiti tehnike kreativnog stvaranja, da nam se pridruže i nauče nešto novo i kreativno. Učešće na radionicama je besplatno, ali je prijava obavezna, poručili su iz agencije Zeda. Za Zenica Info, Edin Sinanović. Borilački sport u Bosni i Hercegovini i Zenici izgubio je mnogo odlaskom osnivača i trenera Huseina Selimovića. Ipak, klub borilačkih vještina Isak Z nastavio je sa radom. Krajem prošle godine upisali su odlične nastupe u Splitu na Iliđi i državnom prvenstvu u Bosanskom Novom. COVID-19 samo je nakratko zaustavio rad ovog sportskog kolektiva. Vratili su se trenažnom procesu i vrijedno rade pod budnim okom trenera Merceda Mulića. Mi smo imali puno planova prije ove korone i ona, jel to, što se desilo. Pauza je napravljena i već najavljuju za neki mjesec dana državno prvenstvo u K1. Zatim u 9. mjesecu najavljuju turnir u Tešnju, poznati turnir u svijetu kickboksa i pripremamo se za to, sad pa za dalje. Mislim da ima i svjetsko prvenstvo u Beogradu. Zbog pandemije osvajač profi titule evropskog prvaka u kickboksu VAKU asocijacija Ahmed Krnić mora odgoditi neke od planiranih nastupa. U augustu je planiran turnir u Sarajevu, znači kojeg organizuje naš prosljedni šampion Dževad Poturak. Na njemu treba nastupati. Zatim u septembru u Novom Pazaru, znači ovaj odgođeni turnir bi se trebao održati u septembru.
i državno prvenstvo očekujemo, znači, u tom periodu, još nije određen datum. Novi član Isaka je Ibrahim Handanović, državni prvak i reprezentativac Bosne i Hercegovine u boksu, bivši član boks kluba Čelik. Svi smo imali tu pauzu, nažalost, zbog korone i zbog stanja u državi. Sad smo se svi ponovo aktivirali. Specifično za mene, šta novi član ovog kluba? Bio sam takmičar bokserskog kluba Čelik, bio sam reprezentativac Bosne u boksu, državni prvak. Sada planiram da zakoračim u profesionalne vode sa trenerom Mercedom i sa klubom Isak. Sa mlađima u klubu trenutno radi Bahrudin Mahmić, svjetski prvak u low kicku u kategoriji do 91 kg. Titulu prvaka osvoje 2017. godine, a ponovo planira povratak u ring. Ostaće to sigurno nešto što će se desiti ili se neće desiti, ostaće tajna, tako da vidjet ćemo u julu da li će se pojaviti na takvu činju ili ne. Uglavnom, tvoje bogato iskustvo će dobro doći ovim mladim momcima i u ulozi trenera ovdje u Isaku. Da, evo, trudimo se da prenesemo koliko toliko znanja na našu omladinu i nadam se da ćemo uspjeti u tome. Koliko ćemo uspjeti, vidjet ćemo koliko omladina želi da treniraju. Klub borilačkih vještina Isak Z trenutno okuplja 60 aktivnih članova. Za Sport Info, Mirsad Prijepoljac. Gledali ste Centralni Zenica Info televizije Zenica, izdanje za 11. juni. O ovim i drugim informacijama i aktuelnostima čitajte i na portalu zenicainfo.ba. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana.